Štab za vanredne situacije danas je predložio predsjedniku opštine da ukine vanrednu situaciju uvedenu 16. januara zbog elementarne nepogode obilnih snježnih padavina koje su uzrokovale velike probleme građanima, posebno u snabdijevanju električnom energijom. Predsjednik opštine je na prijedlog štaba ukinuo vanrednu situaciju u Tutinu. Razmatrane su i aktivnosti štaba u 2020. godini. Jedno od tačaka je usvajanje izveštaja štaba za vanredne situacije, koji je dakle usvojen na štabu, proslijeđen opštinskom vijeću i dalje skupštini na usvajanje. Također, jedno od tačaka je i bila operativni plan za odbranu od poplava. Operativni plan odbrane od poplava je usvojen jednoglasno. Štab za vanredne situacije opštine Tutin razmatrao je i epidemiološku situaciju i imunizaciju građana, kao i nove mjere koje je usvojio Republički krizni štab. Epidemiološka situacija trenutno u Tutinu je zabrinjavajuća. Možemo reći da je dosta ozbiljnija nego u prethodnom periodu, jer imamo ne samo povećan broj pacijenata koji se javljaju u COVID ambulanti, već imamo i povećan broj zaraženih. Prema podacima koje dobijamo iz naše COVID ambulante, u posljednjih nedelju dana imamo oko 25 pacijenata koji su zaraženi COVID-19. To je podatak, odnosno broj, koji nam govori da je izuzetno ozbiljna situacija, ali neću da kažem da je alarmantna. U posljednjih nedelju dana imali smo oko 15 upala pluća pneumonije, imali smo negde oko 5-6 transporta u zdravstveni centar Novi Pazar. Što se tiče imunizacije, nešto je bolja situacija nego u prethodnom periodu. Na osnovu podataka iz epidemiološke službe, do sada je u opštini Tutin primilo oko 1000 doza vakcine naših građani, od toga oko 650 pacijenata je primilo prvu dozu, dok 360 građana je u stvari primilo drugu dozu vakcine. Ovim putem apelujem opet na građane da budu savjesni, da se pridržavaju propisanih mjera Vlade Republike Srbije i pozivam sve građane na mnogo bolju imunizaciju nego do sada. Na današnjoj sjednici štaba dogovoreno je da se intenziviraju aktivnosti svih nadležnih institucija na sprovođenju propisanih epidemioloških mjera.